dva čoveka, uđeš u hram da se moli Bogu, jedan farisej, a drugi carinik. Farisej je bio ugledni stalež u izabranom jevrejskom narodu. Bili su cenjeni od ljudi. Oni su bili obrazac vere i pobožnosti. I svi su gledali u fariseje kao u nekoga koga treba podržavati. I oni su se shodno tome i ponašali. Carinik je bio stalež ili, bolje reći, zanimanje kojim su se ljudi bavili tako što su dobijali od države određene oblasti gdje su ubirali porez i carinu u ime države i za sebe uzimali procenat. To su, recimo, danas agencije koje sklope ugovor sa javnim preduzećem, pa sad oni u ime tog javnog preduzeća obavljaju posao, sebi uzmu zaradu, ono drugo daju preduzeću sa kojim su sklopili ugovor. Međutim, carinici su u ono vreme bili omraženi zato što su uzimali mnogo više nego što je trebalo. Uzimali su za sebe, eto, pre 2000 godina, isto kao i danas. A i danas isto kao i pre 2000 godina. I ništa se čovjek nije tu u biti promenio. I carinici su bili neko koga su ljudi u razgovoru pominjali kao loš primjer, za razliku od fariseja. I stadoše da se mole jedan i drugi. I čuo smo kako farisej reče: Bože, hvala ti što nisam kao ostali ljudi, pa nabraja među ostalima i onog carinika i za njega što stajaše u dnu hrama, jer farisej je stajao ispred samog oltara. I ništa on nije pogrešio. Ništa on nije uradio što je za to vreme bilo loše, što je nekome upadalo u oči, što je bilo smetnja veri i pobožnosti. On je radio ono što je trebalo. On je bio obrazac vere i pobožnosti. Samo što u to vreme taj obrazac vere i pobožnosti trebalo je pokazati ljudima da se vidi kako je i koliko on pobožan i kakva dobra dela čini. I to vreme to je bilo sasvim normalno. I to mi vidimo i dan danas na istoku. Imate one fakire i jogine u Indiji koji nisu negdje u šumi, u pećini, u pustinji, pa se tamo podvizavaju i mole Bogu. Nego gdje su? Na najprometnijim ulicama grada. Sede na ekserima, sviraju na frule i ona kobra izlazi im iz onih pletenih korpi. Oni nad njom kao imaju neku moć. I sve to čini da bi ih ljudi vidjeli. To je za istok sasvim bilo normalno i onda, a evo vidimo i sada. A carinik izdaleka stajaše i kaže: ni očiju nehte uzdignuti nebu, nego se bijaš u prsa svoja govoreći: Bože milosti, budi meni grešan. Dakle, on se po reči gospodnjoj povukao u klijet svoju i molio se Bogu tajno. A Bog koji vidi tajno, nagradit će njega javno. A i nagradio ga je rečen da ovaj
carinik otide opravdan domu svome, a ne onaj. I eto dođe sad neki Isus iz Nazareta i pokvari čitavu koncepciju. Kako to sad ja ne smem da se hvalim pred ljudima da sam dobar i pomožan? I zašto ja sad ne smijem da to pričam svima i da idem po ulicama i trgovima i da me ljudi poštuju i da me pozdravljaju i ja njima da otklinem glavom? Jer tako treba. E pa zato je Hristos i došao da donese nešto novo. Još pre Hrista na 1000 godina premudri car Solomon, koji je imao mudrost ovoga sveta, svu sabranu u sebi, jer kad ga je Bog pitao šta hoćeš da ti dam, pošto sve imaš, šta ti još treba? A on kaže, samo mudrost mi daj. I ne bi nijedan čovjek mudrio od njega na zemlji. I taj premudri car Solomon na 1000 godina pre Hrista napisao knjigama da ništa novoga više nema pod sunce. Taština, taštinama, sve je taština. Naraštaj jedan odlazi, drugi za njim dolazi. Sve reke teku u more, more se nikad ne preliva. Odakle teku reke, onamo idu da opet teku. Što je bilo, to će biti i nema ništa novo pod sunce. Zapisa premudri Solomon. E, Hristos je taj koji je došao da objavi nešto novo pod sunce. A to je novi zavet između Boga i čoveka. Ili novi savez između Boga i čoveka. I pre par dana praznovali smo praznik sretenje gospodnje, gde su se sreli u stvari stari i novi zavet, gde je krenuo da se sklapa novi savez između Boga i čoveka. Kada su dete Isusa doveli u Jerusalimski hram, da izvrše ono što je po zakonu napisano za prvo muško dete koji otvori ženi matericu, da prinese, ako nije u mogućnosti, nešto više, makar dve golubice. I pravedni Simeon, koji je bio predstavnik Staroga Zaveta, čekao je upravo to, da dođe onaj za koga mu je otprilike 300 godina pre toga 250, rečeno da će doći. Kada je ondašnji car Ptolemej Filadelf sakupio 72 prepisivača i hteo da prevede jevrejske svete knjige na grčki jezik, jer je naredio svojim slugama da sakupe sve knjige tadašnjeg poznatog sveta i da mu donesu u njegovu biblioteku. E onda je poželeo i da ima te jevrejske svete knjige na grčkom jeziku, pa su sakupili 72 prevodioca, odveli ih tamo na jedno ostrvo da im niko ne smeta da prevedu te svete knjige. I taj pravedni Simeon, kada je prevodio knjigu proroka Isaije, pisalo je tamo: gle, devojka će začeti i rodit će sina i nadinut će mu ime Emanuel, što znači s nama Bog. A on, misleći da je to greška u prepisivanju ili u prevodu, htede da obriše reč devojka, jer ne može devojka roditi, nego htede da napiše mlada žena. I u tom momentu anđel mu se javi, uhvati ga za ruku i kaže: Simeone, nije greška, nego je tačno to što je zapisano,
a kao znak toga nećeš umreti dok ne dočekaš to da se desi. I Bog je držao životu još 250 godina i on je boravio u Jerusalimskom hramu čekajući obećanje Božije da vidi zaista da je to istina. I kada su Marija i Josif doneli dete Isusa u hram, pravedni Simeon vođen Duhom Svetim izađe pred njih i uze dete u ruke i reče: sada otpuštaš, Gospode, slugu Tvoga u miru. Jer videše oči moje spasenje Tvoje, koje si pripremio pred licem svih naroda, svetlo za vas je neznabošce i slavu naroda Tvoga Izraela. I posle toga pravedni Simeon se upokojio. Dakle, tu su se sreli stari i novi zavet. Stari oličen u pravednom Simeonu i u Ani proročici koja se potom pojavila, a novi oličen u Isusu Hristu. I još reče pravedni Simeon: gle, ovaj leži da mnoge obori i podigne u Izraelu i on će biti znak protiv koga će se govoriti. I zaista kada vidimo i posle 2000 godina Isus Hristos i krst i vaskrsenje jesu znak protiv koga se govori. Evo, kad pomenuli smo Istok i Indiju i njihovu duhovnost i životnu filozofiju i jogine i fakire, evo posljednjih 50 godina oni su popularni, pogotovo u današnje vreme. Te joga ova, te joga ona. Pa neko ide na fitness, neko ide u teretanu, neko ide da vežba jogu, jer to je to baš samo eto neka fizička disciplina. Ali ako pomenete nekome da pravi metanije, on će te prvo pitati: a šta je to, nikad čuo nisam. A on pravoslavni Srbin, kršten, slavi slavu, pričešćuje se, ali zna šta je joga, ali ne zna šta je metanija. A onda pričaju tako u društvu, pa neko kaže, pošto je sad popularna isto zdrava ishrana, i razne vrste dijeta, pa kaže: ja sam počela sad dijetu tu i tu, a ova druga kaže: stvarno, ja sam baš razmišljala koju da počnem, meni bi trebala. Ali ako slučajno pomenete da bi možda mogli da zaposte, kakav crni post, ja popovima da postim, pa ne postiš popovima, postiš sebi ako hoćeš. I to kršteni pravoslavni Srbi slave slavu, svete vodicu, pričešćuju se. Znaju na stotine vrsta dijeta, te dijeta ovakva, te dijeta onakva. Ali slučajno pomenite post i vidite, to je znak protiv koga će se govoriti. I metanija, i post, i podvig, i vrlina, i Isus, i Hristos, i Gospod, i Bog, i crkva, i istina, i večni život, i nebeska Srbija, i Srbi kao nebeski narod. Sve je to znak protiv koga će se govoriti. Ali nije ni čudo, tu smo opet danas u apostolu, gde apostol Pavle kaže da svaki koji hoće da živi pobožno u Hristu Isusu, bit će gonjen. Dakle, kada krenemo u crkvu, počnemo da postimo, da se ispovedamo, pričešćujemo, molimo, svake nedelje dolazimo na liturgiju, čitamo molitve kod kuće, ne očekujmo da će nam cvetati ruže. Jer se mnogi zapitaju: a što mi ne ide u životu kad ja to sve radim? E pa zato
što ćeš biti gonjen. Zato što si stao uz znak protiv koga će se govoriti. Dakle, život u crkvi nije trgovina. Ja ću sad, Bože, tebi da otpostim, a ti ćeš meni dati ovo. A ne postiš Bogu. Njemu ne treba. Postiš sebi. Moliš se Bogu. Ali nešto njemu treba, nego što treba tebi. I tu je zabluda. I onda vidimo zašto kaže Gospod da ovaj drugi, to je carinik, otide domu svome opravdan, a ne onaj prvi farisej. Zato što je od Isusa Hrista, od Novog Zaveta, od Novog Saveza, Boga sa čovekom, bitnije ono što je unutra nego ono što je spolja. Do tada bilo je bitno ono što je spolja. Ne kažem da nije i ono što je iznutra, ali spoljašnjost je bila važnija. Da se pokaže. Jer ako u to vreme vi niste pokazali pred ljudima da ste pobožni, onda ste niko i ništa, onda i niste pobožni. Dakle, moralo je da se pokaže da je neko pobožan. A šta Hristos kaže? Svaki koji sebe uzvisuje, ponizit će se, a koji sebe ponizuje, uzvisit će se. I 2000 godina, kako mi ljudi ne možemo da shvatimo ove reči, niti da ih protumačimo, niti da ih primenimo u svome životu. I dalje se mi nešto busamo, krsimo, laktamo, upiremo prstom u druge, kako smo mi pobožni, i kako mi postijemo i idemo u crkvu. Međutim, to je za osudu, a onaj koji uđe klijet svoju i pomoli se Bogu tajnu, taj je opravdan, jer Bog koji vidi tajnu, nagradit će tebe jako. I zaista, da da Bog, da shvatimo da će zaista On koji je rekao te reči, ako sebe ponizimo, da će nas On uzvisiti, da zaista shvatimo da će tako i biti. Jer suprotno, ako mi krenemo sebe da uzvisujemo, onda će On da se izmakne, jer neće imati šta da traži u našem životu. I onda ćemo mi da se prsimo, da se uzvisujemo, da se hvalimo pred drugima, a drugi će nas stalno spuštati na zemlju. I mi nikako nećemo shvatiti šta nam to govori preko tih drugih. I stalno ćemo imati potrebu da se hvalimo, da se dokazujemo, da se prikazujemo. Jer naše sile su male, a ljudi je mnogo. I ne možemo se mi izboriti protiv 7 milijardi ljudi koliko ih ima na zemlji. Ali zato imamo zaštitnika, moćnoga, Gospoda Isusa Hrista, koji će nas uzvisiti pred ljudima kada se ponizimo, samo s tim što ćemo morati prvo da pretrpimo stradanje da bi se projavila istina. Jer bez stradanja nema ni vaskrsenja. Jer kroz stradanje moramo prvo da se poklonimo na krst, da budemo razapeti, da umremo, da umre stari čovjek u nama, da bi mogao da vaskrsne novi u Hristu Isusu, Gospodu našem.